U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno sunčano uz malu ponegde i umjerenu oblačnost, a oko rijeka mjestimično sa maglom i povećanom niskom oblačnošću. Tokom dana pretežno sunčano i nadprosječno toplo vrijeme. Popodne do večeri, uslijed razvoja oblaka, bit će nestabilno uz mjestimične pljuskove sa grmljavinom, češćim u planinskim krajevima. Mjestimično pljuskovi se očekuju i u višim predjelima Hercegovine, dok će na jugu ostati sunčano i veoma toplo. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 25 do 34 stepena, dok će sutra biti u intervalu od 28 do 35. U subotu jutro pretežno vedro sa malo oblaka, a na sjeveroistoku oblačnije sa mogućnošću za pokoj pljusak. Tokom prijepodneva postepeno povećanje oblačnosti, dnevna temperatura od 26 do 32 stepena. U nedjelju ujutro na sjeveru i zapadu oblačno sa kišom i pljuskovima, u ostalim krajevima promjenljivo oblačno i uglavnom suvo, temperatura vazduha od 15 do 22 stepena. U ponedjeljak ujutro pretežno vedro, u ostalim krajevima umjereno i pretežno oblačno i bez padavina. Tokom dana pretežno sunčano vrijeme, temperatura od 17 do 23 stepena Celzijusa.